Prema dostupnim podacima iz prošle godine, u Srbiji je po strnim usevima bilo zasejano 620.000 hektara u posjedu poljoprivrednih gazdinstava i zemljoradničkih zadruga. Najveće površine bile su pod pšenicom. Kad je u pitanju ovogodišnja setva, ona je u najvećem dijelu okončana u optimalnom agrotehničkom roku koji je istekao, ali se procjenjuje da će biti još zasejanih površina i tokom novembra. Pristigle kiše tokom proteklih novembarskih dana dobro su došle našim oranicama, a pogotovo površinama pod pšenicom. A kako je stanje na našim poljima sagledali smo u okolini Šida, gdje su pšenice posejane u optimalnom oktobarskom roku iznikle i krenule sa svojom vegetacijom. Kad su u pitanju ostali poslovi ove jeseni, možemo reći da je rod sa naših njiva u najvećem dijelu skinut, a ratari su krenuli i sa dubokim oranjem. Već sada razmišljaju i o novoj prolećnoj setvi za koju je neizvesno koliko će koštati pošto su cene na tržištu repromaterijala u stalnom porastu. Bio je ovo raport sa oraničnih polja u okolini Šida o aktuelnim poljoprivrednim radovima koji je ovog maglovitog novembarskog dana pripremio Nebojša Subotić.